Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine usvojila je odluku o primjeni pilot projekta za lokalne izbore u Bosni i Hercegovini 6. oktobra koja podrazumijeva uvođenje skenera i novih tehnologija na pojedina biračka mjesta u cilju transparentnosti izbornog procesa i sprečavanja izborne krađe. Pilot projekat provešće se na 165 biračkih mjesta u 10 osnovnih izbornih jedinica: Doboj, Zvornik, Bijeljina, Trebinje, Gradiška, Stari grad Sarajevo, Tešanj, Goražde, Ljubiški i Sanski most. Iz CIK-a su podsjetili da je ostalo još 7 dana za političke stranke i nezavisne kandidate da podnesu prijave za učešće na novim izborima. Prijava za ovjeru mora da sadrži i broj računa političke stranke, odnosno nezavisnog kandidata za finansiranje izborne kampanje, kao i izvještaj o prometu posebnog računa za finansiranje troškova izborne kampanje, naveli su iz CIK-a. Ova stavka posebno je važna zbog Srpske demokratske stranke koja se prijavila na izbore, ali kojoj je bankovni račun ugašen zbog američkih sankcija. Zbog toga njihov nastup pod imenom SDS je neizvjestan.